Kako bi se stavio naglasak na rano otkrivanje kroničnih bolesti, Samoborska međunarodna interdisciplinarna udruga za kronične bolesti i ove godine organizirala četvrti po redu kongres posvećen upravo kroničnim bolestima. Ove godine glavna tema kongresa bila zdravlje žena, kao i prve godine kada se s kongresom krenulo. Specifičnost ovog kongresa je interdisciplinarnost, najnoviji pristup, princip otkrivanja, liječenja, praćenja. Evo, i sama sam oduševljena koliko smo novih stvari čuli, koliko ćemo toga ponijeti. Marija Vrca-Botica, osim što je dugi niz godina radila kao liječnica obiteljske medicine, sada je predsjednica ove udruge i organizatorica važnog kongresa za brojne medicinske grane. Stvarno hvala na svom vašem trudu, energiji, uloženom vremenu, ne samo po pitanju ovog kongresa, nego svega onog što ste dali brojnim Samoborcima kao liječnica obiteljske medicine. Na ovom kongresu skupljena su znanja sa svih ostalih međunarodnih kongresa o kojima su eminentni sudionici, doktori i specijalisti različitih grana medicine razgovarali. Važnost razmjene iskustva jest u tome da se kronične bolesti konačno pokušaju staviti pod kontrolu, kako se ne bi opteretio sustav, ali i pacijenti. Pacijenti su strašno opterećeni sa kroničnim bolestima. Kako ćemo poboljšati elektronsku medicinsku dokumentaciju koja je osnova svega da ne dupliciramo pretrage, da znamo što smo napravili ili da znamo kome nešto nismo napravili. Nezaobilazna tema bila je i aktualni koronavirus te njegova manifestacija na zdravlje. Posebice se govorilo o takozvanom post-covidu koji spada pod kronične bolesti. Do 3 mjeseca je jedna subakutna, subkronična situacija, od 3 do 6 mjeseci je već pomalo i prolongirana ili produžena korona bolest i nakon 6 mjeseci bi bila jedna kronična korona bolest. Tijekom 2 dana razmijenila su se sva dosadašnja nova znanja o bolestima žena, od ginekologije preko vaskularnih bolesti do mentalnog zdravlja, a sve u cilju pronalaska najboljih rješenja zaštite ženskog zdravlja.